Bivši general Armije Republike Bosne i Hercegovine Jovan Divjak za jutarnji show program Uzbuđenje govori o Bosni i Hercegovini, ali i mnogo više. Dobro vam jutro i dobrodošli u jutarnji show program Uzbuđenje. Dobro jutro, zadovoljstvo uvijek kad se nađe među mladima. Eto, stalno kaže nema na mladima budućnost, pa ova vaša televizija je sadašnjost, mladi su. Ja mislim da je prosek 30 godina, ne računajući šefa koji je prešao mnogo. Nećemo, njemu je 33, kako on voli to da kaže. Dobro, naravno, čestitam svim onima kojima je Bosna i Hercegovina draga, jedina, ona koji nemaju svoje rezervne domovine. Našim u dijaspori koji su još uvek vezani za Bosnu i Hercegovine kupuju skupe Mercedese i godišnje donesu preko 6 milijardi maraka. Naravno, svima onika koji cene, poštuju historiju Bosne i Hercegovine koja je nastala još pre 12. stoljeću, nešto ranije. Što je vama kao čovjeku koji je branio grad Sarajevo, bio odbrani Bosne i Hercegovine, šta za vas predstavlja Dan državnosti? Dan državnosti predstavlja za mene lično učešće, življenje u jednoj državi koja sa svojom historijom, kulturom, jezikom, različitošću je bila i treba da ostane primjer života kakav je, na primjer, sad u Evropskoj uniji. I tvrdimo da je formiranjem države Bosne i Hercegovine u Zavrnom Bihu ponuđena rješenja koje su danas u Evropi. Nažalost, ni Evropa, ni Bosna i Hercegovina nije ni približno ono što je bila tada ga je rečeno, ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska. To je jedna stvar. Drugo, zajedno Bosna i Hercegovina u ovih 51 godinu pruža šansu da budem na strani dobroga u borbi protiv zla i da zahvaljujući to jednom projektu već 23 godine pomaganju djeci Bosne i Hercegovine, neovisno od pripadnosti narodne, etnije i religiji, da im pružimo šansu da zavole i da čuvaju Bosnu i Hercegovinu onako, opet se vraćam na ratne 1941-1945. Evo, kada pričamo o Danu državnosti, da li ima posebna neka simbolika koja se krije iza ovog datuma? Nažalost, nema je ono, dolazeći ovdje kod vas, nema je ono što je nekad bilo. Na primjer, 25. novembar, nekakvi pre 20-30 godina, to su bile manifestacije na ulicama, po školama, po igralištima. Jednostavno, to je svečarski dan koji je hteo kod mladih i mladima da prenese poruku da jedino zajedništvo sa različitim ljudima, religijama, da kažemo kulturama, jezicima može dobro da se živi i da čovjek ima ono što u toj zemlji može da ostvari. Od obrazovanja pa do visokih društvenih, sportskih funkcija. Kako možemo nekako podizati kolektivni osjećaj pripadanja domovini? To je nekako pitanje koje se često postavlja ovih dana u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da je to pomalo floskula, jer više nema ni bosansko-hercegovačkog patriotizma, nema ni patriota Bosne i Hercegovine. Podeljeno je, nažalost. Podeljeno je činjenicom da je Dayton odlučio, evo, vi na jednu, vi na drugu stranu, pa ono malo danas idem u Brčko da vidim kako oni to rješavaju. Nedovoljno se kroz obrazovanje, pa i kroz aktivnosti i sportske, društvene, govori o tom značaju življenja ne jedno pored drugih, nego jedno sa drugim. Nema više onog komšiluka koji je bio. Evo, polazim od toga, tu sam živio 51 godinu, 66. kad sam došao, tu gdje stanujem u Logavinoj, bili su svi narodi, konstruktivni, bili su sve religije, danas toga više nema. Svako je otišao pritiskom ili samovoljno tamo gdje misli da mu je bolje. A da li onda shodno tome nekako nacionalna retorika negativno utječe na osjećaj za domovinu? To je malo pitanje. Moglo bi se dugo pričati o njima. Koji kaže da. Ne radi se samo o nacionalnoj retorici. Mnogo tome doprinosi i akademska zajednica.
ne želim to što kažem da ljudi ne shvate što. Imamo mi Akademiju nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, ali porednje nacije su formirale svoje. Eto, imam Srpsku, Hrvatsku i u zadnje vrijeme Bošnjačku akademiju nauka. To ne vodi ka Bosni i Hercegovini, to govori ka autoritetu jednog naroda, identitetu jednog naroda. I sad ću jednu digresiju malu, skoro bila je jedna anketa međunarodna u kojoj je učestvovalo 1500 mladih između 18 i 26 i bilo je pitanje da se izjasne šta je za njih Bosna i Hercegovina. Potpuno država, delimično ili nije. Ukupan odgovor tih ljudi iz čitave Bosne i Hercegovine je svega 44% je za tu našu Bosnu i Hercegovinu, 77% Bošnjaci, 33% Hrvati, 9% Srbi. I ovo što se dešava po presudi Mladiću pokazuje kako srpski nacionalista, potencijal srpskim nacionalistima nije interes da živi sa druga dva naroda, insistirajući, vršeći pritisak na svoje građane da je to osuda srpskog naroda. Nijednog momenta, ni u ovom ratu nije bilo rat sa srpskim narodom, nego sa politikama koje su vodili političari i vojska protiv druga dva naroda. To ste dobro rekli, a malo prije kada ste odgovarali na moje prethodno pitanje, spomenuli ste patriotizam, patrioti. Koliko se danas cijeni patriotizam, je li dobro biti patriota uopšte u 21. stoljeću? Znate šta, to je nešto što je identitet. Od jednoga, prvo treba znati šta je to. Znači, odnos prema, ne mora biti samo državno, prema svojoj lokalnoj zajednici, prema svom delu tamo gdje se živi, ali to znači da si u krajnjem, u filozofiji života i patriotizma spreman da žrtvuješ i život. Žrtvovalo se to za Sarajevo, kad ste malo pre pitali za Sarajevo. Žrtvovan je tu 11.541 i oko 600-700 djece i podatak koji se koristi nije objektiv. Toga danas nema. Pretvorilo se kod mladih, pošto sa njima radim, u borbi za nekako da stigne do hiljadarke, pa ja neću ja da radim za 300-400. Ako je neko patriota pored tog života, on će žrtvovati život, ali treba se žrtvovati i za ovo kakvo je da bi se to promenilo. Znači, pazite šta u tom patriotizmu nedostaje. Pa nedostaje da je Bosna i Hercegovina stvorena u ratu i posle rata 1941-1945. Da je u dve godine uzastopce urađena pruga Šamac-Sarajevo-Brčko-Banovići, da je urađena u periodu s deseta godina 1000 km puteva, 1000 škola, biblioteka. To je deo čega ja mislim. Patriotizam kad se čovjek posveti svojoj državi da učini sa njom zajedno za sebe. To ste dobro rekli, posebno jer eto, baš se danas nekako i ne cijeni sve te stvari koje ste vi naveli. Ali evo današnji dan, da li se Bosna i Hercegovina treba slaviti samo danas? Da li je nekako ružno samo jedan dan u godini posvetiti Bosni i Hercegovini? Ja mislim da ste vi pročitali jednu moju izjavu, šalim se malo. Ili ja sam ovih dana izjavio, taj dan treba slaviti svaki dan. Ne u smislu slavlja da se otvaraju šampanjci, nego u smislu slave da imamo temelje te države koje nam je, eto sad, stranci su izmislili tu reč, stavljena ljudačka košulja, što ste njima nastavili, što smo mi to prihvatili. Sad da se vratimo, ako govorimo o državnosti Bosne i Hercegovine, ona je po Ustavu kao Dejtonskom priznata u svojim istorijskim granicama. Ako je to priznato, onda treba da je priznata i deklaracija o pravima građana Bosne i Hercegovine na drugom zasedanju Zavnobiha. Tada ta deklaracija je prethodila deklaracija ljudskih prava organizacije Ujedinjenih nacija. Nema, tu bi svakodnevno se molo kroz određene obuku, manifestacije, spominjanje šta to znači 43. 44. za Bosnu i Hercegovinu. Jer Bosna i Hercegovina je tada posebno i narod u njoj dobila jednaka prava sa ostali 5 federalnih jedinica. Dosta se također pričalo o teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine, ali ima ona riječ suverenost Bosne i Hercegovine. Šta je to suverenost? Pa opet potrebljava se, kažemo ono,
floskula suverenitet, da ona država Bosna i Hercegovine je ravnopravni član 175. valjda primljena, da učestvuje u najvećem broju međunarodnih institucija kao država, država koja ne govori o entitetima, nego i zajedništvu, državu koju predstavlja predsjedništvo, ima svoju zajedničku vladu i taj deo mnogi ne prihvataju, jer sad ću biti vulgaran, jer meni nije jasno da član predsjedništva iz srpskog naroda koji radi ovdje, zarađuje 3-5, nije bitno hiljada, koji kad završi posao u Sarajevo ide u istočno Sarajevo. Znači on tu državu koju zarađuje, državu koja ima sve ingerencije, državu koja ima svoj glas u organizaciji Ujedinjenih nacija, on je protiv te, nudeći one varijante, tri varijante. I za odcepljenje, što se tiče srpskih nacionalista, federalizaciju Hrvata i, Boga mi, jedan deo naših nacionalista Bošnjaka vidi sebe u nekakvoj svojoj državici koja nema nikakve perspektive. To onda povlači pitanje onoga da se u manjem BiH entitetu onda ne priznaju ovaj dan državnosti. Ako, pa, ima ljudi koji osporavaju. Pa odlično, pa to je pitanje, mislim, logično u ovom razgovoru, ali ne priznaju ona Herceg-Bosna zbog koje će biti osuđeni. Vi znate da ni u gradu nema suda tih zastav, nema ni u gradu u preduzećima, sve privatne preduzeća prodane, moraju imati zastav, nema ni toga, nema nešto drugo. A kad govorimo da i treći deo Bosne i Hercegovine ne priznaje, a da njih šestorica će za nedelju dana biti osuđeni za paradržavu, državu Herceg-Bosnu, i danas ona postoji. Ja ne znam kakve su vaše komunikacije sa televizijom njihovom, ali vi ne možete tamo dobiti markicu Federacije Bosne i Hercegovine, imaju svoju. Vode Herceg-Bosne, šume Herceg-Bosne, vazduh Herceg-Bosne. Jednostavno, u ovom našem sistemu, ludom sistemu, funkcionišu tri državice koja vidi sebe, ali ne vidi komšije. Zbog čega je to tako? Zašto uvijek cijenimo tuđe, ne znamo cijeniti svoje? Zato što je i ono što se dešavalo 1992. 1995. pošlo je sa te ideje stvoriti nove države. Bosna i Hercegovina je bila prilika za to, Veliku Srbiju, Veliku Hrvatsku. Sećamo se da je u septembru raspravljeno 1993. o tome, pa eto, mogli bi mi nekako našu malu državicu. Politike koje odgovaraju onima koji na vlasti. Jer svi ovi koji su na vlasti, bez obzira o kome se radi, oni su od 1992. Oni su sudionici, direktni ili indirektni. Oni su glasali za projekte podele Bosne i Hercegovine. Bila je prilika i 1992. da se rat, i kad je već počeo da se potpiše sporazum, pa taman i jednostavno u tom sporazumu ne ispuniti sve svoje želje, da ne dođe do ovog, jer tada da se 1992. 1993. ponuđeni, ne znam, lisabonski, londonski, ženevski projekti, Vensovenim ili koga, mogla je drugačije da se razgovara, jer u jednoj prvoj varijanti bilo je predlog ponuđeno da bude tri oblasti i da Sarajevo bude distrikt. To je bilo rješenje, sigurno bi bilo funkcionalnije nego danas. E, odgovara i ovoj sadašnjosti, da kažem, posluzi političkoj, jer vi dobro znate, pratite, da u četiri kantona u Herceg-Bosni, pardon, tamo u kantonima gdje većinski hrvatski narod ne priznaju bosanski jezik. Ustav u kantonu piše hrvatski i bošnjački. Tu niko ne reaguje. U školama oni isto im se piše djeci bošnjački jezik. Tako da, pitate, odgovara onima koji su prihvatili rat, prihvatili, tvrdim, kao jedno od rješenja da oni budu na vlasti. Evo, mnogi kažu Bosne nema. A ne znam ni koliko su građani Bosne i Hercegovine uopšte upućeni koliko je jaka naša historija. Toliko smo mali, a toliko smo svima bitni. Da li ljudi u Bosni i Hercegovini uopšte znaju historiju Bosne i Hercegovine? Odakle ona seže? Koliko imamo zapravo historijata na jednoj maloj zemlji kao što je Bosna i Hercegovina? Dobro, ti težiš onome što i ja govoriš o građani Bosne i Hercegovine.
Ma građani Republike Srpske jako znaju dobro svoju istoriju. To su mitovi, to je Kosovski boj, to je mit o Mladiću, Karadžiću. Bošnjaci imaju svoje mitove, sada kažu. Pazite, Otomansko carstvo je prekinulo državu Bosnu i Hercegovinu. I sad mi njih slavimo. 450 godina oni su diktirali, komandovali, upravljali, formirali određene zajednice da bi i Austro-Ugarska na drugi način i tek je obnovljena, posle 450-500 godina obnovljena Bosna i Hercegovina Avnojem i Zavnobih. Međutim, to ne priznaje se u istorijama, sad kažemo, Republici Srpskoj, ona je u školama gdje je većinski hrvatski narod, tako što vi govorite, imali Bosna. Ma nema, zato što je svak svoje. Ako se podele oko, na primjer, Ive Andrića, ako niko ne priznaje, jedan deo ne priznaje Maka Dizdara i da ne govorimo ostalima, onda nema vaše, moje, naše ovdje, naših gledalaca, vizije da o Bosni i Hercegovini bar i 50% zna njenu istoriju. Tako je. Kako se onda na pravi način voli Bosna i Hercegovina? Na pravi način. Jel postoji pravi način uopšte? Pa, negde na pamet, juče sam to čitao, bio sam i u Brezi, danas idem, rekao sam, ima ona Ibrišimovića pjesma Bosna. To je dobra zemlja, su noć klobučevski seljaci, sagni se, popi, zemlja čilima, zemlja ljubavi, zemlja historije. Puno to treba da se jednostavno osveste i oni u obrazovanju, jer ponavljam više puta, obrazovanje danas opijum za djecu, jer ovaj u Republici Srpskoj odavde 2 kilometra učio o građanskom ratu, gdje su oni branili, odbranili svoju teritoriju od muslimana, muđahedina, ustaša, Hrvata i da je izvršena agresija NATO-a na Beograd i Srbiju. Ne govori o genocidu. Dodik je ovih dana onako drsko rekao, nikad u našim istorijama neće biti o genocidu. A sa druge strane mi učimo, djeca uče, o toj istoriji našoj, uglavnom objektivno, međutim ne govori da u našim jedinicama je bilo kršenje Ženevske konvencije. Tako da i tu postoje 3 istorije, a za svet postoje 4, jer oni drugačije to vide, jer tu su oni ove ratove kao u igricama upravljali kako treba šta da se dešava. Znači, treba je voliti. Bosnu treba je voliti kao što se voli porodica. Kao što vi mladi vodite devojke, kao što ja volim svoje unuke. Znači, voditi duhovno, empatija mora se razvijati, ne mržja. Ne primećujem mnogo da je kod vas, ali u sredstvima informisanja na prvoj stranici govori su ubistvima, otac ubio dete, silovod, neki dan kaže silovod, 11 godina. Umjesto da i sredstva informisanja insistiraju na divnim rezultatima. Evo, danas bi trebalo čitav dan da se pušta svake 5 minuta kako je jedna mala, rekli smo, mala zemlja pobedila ogromnu zemlju koja je bila i svjetski prvak olimpijsku u košarci. To su prilike da ono što je pozitivno, Cerić, Džumhur, sve ono, pazite, to bi trebalo emisija svaki dan da bude o mladima koji pobeđuju na svjetskim takmičenjima u matematici, fizici, društvenim i nauka. Bosna je to. I to su šanse kad mladi zajedno izlaze, nisu podeljeni, ali vidite, podsjećam vas, kad su naši klinci bili prvaci Evrope u košarci, pa ih je bilo iz Republike Srpske, pa ovamo, onda je opet Dodik rekao, evo naša 3 Srbina su igrali u reprezentaciju. Pa to je bar reprezentacija Bosne i Hercegovine, ne piše nikom na glavi da je Srbin, Bošnjak, musliman ili kao što imamo nekakve crnce u reprezentaciji. Ima je, ali na drugačiji način treba je voditi. S ljubavlju, poštovanjem historije, poštovanjem njenih vrednosti, materijalni, prirodni. U ostalom, mnogi koji dođu i u ratu i posle rata ostali su u Sarajevu i Bosni zato što je to jedna dobra zemlja.
Eto, to je odlično da tako i završimo ovaj razgovor. Gospodine Divje, hvala vam puno za vaše vrijeme i naravno, sigurno su naši gledalci uživali. Već su pisali neke mailove, tako da ćemo im to kasnije odgovoriti. Hvala još jednom. Hvala i vama.